Kada je vijest da je i majka Željka Mitrovića preminula ugledala svjetlost dana, javnost je bila mnogo tužna, a komentari samo su se nizali u vidu podrške na društvenim mrežama. Jedna jako tužna vijest osvanula je juče, a Željko Mitrović se sa jednim jako divnim riječima oprostio od svoje majke. Upravo zbog toga što je Željko Mitrović napisao na društvenim mrežama, javnost je apsolutno bila tužna, pa mnogi su i zaplakali. Međutim, bilo je i važno obavještenje za sve one ljubitelje Zvezde Granda. Bilo je obavještenje da se Zvezde Granda neće prikazivati upravo zbog smrtnog slučaja. Važno obavještenje. Večerašnja emisija Zvezda Granda biće emitovana sljedeće subote, 23. novembra, u poznatom terminu. Ove subote, u skladu sa odlukom televizije Pink, publika neće biti u prilici da pogleda nastupe kandidata u najvećem regionalnom muzičkom takmičenju, govorili su na zvaničnom Instagram profilu. Željko Mitrović oglasio se putem Instagram profila, pa tako je i podijelio zajedničku fotografiju sa svojom majkom. Njegova majka je preminula, a on je uputio jako dirljive riječi koje apsolutno nikoga nisu ostavile ravnodušnim, pa tako su komentari bili različiti na društvenim mrežama. Dok su jedni komentarisali kako je zaista tužno to što je Željko Mitrović objavio, drugi su ipak komentarisali u vidu podrške i pružali su podršku porodici Mitrović. Jedne tužne vijesti nikoga nisu ostavile ravnodušnim, a upravo zbog toga i emisija Zvezde Granda nije bila prikazana, ali bit će prikazana naredne subote, to jeste 23. novembra, kada će publika opet moći da uživa u svom najomiljenijem muzičkom takmičenju.